U krugu migrantskog centra u Blažeju sinoć ponovo ozbiljni incidenti. Naime, u krugu centra više nepoznatih osoba migranata napali su AF rođenog 2001. godine iz Pakistana. Zadobio je teške tjelesne povrede, opasne po život, saopćeno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Ovaj 20-godišnjak je zadržan na torakalnoj klinici Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. O svemu je obaviješten dežurni kantonalni tužilac, a policija nastavlja rad na rasvjetljavanju ovog krivičnog dijela. O ovome, ali i o drugim incidentima razgovaramo sa ministrom unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Admirom Katicom. Ministre, dobroveče. Dobroveče, lijep pozdrav vama, lijep pozdrav svim građanima kantona Sarajeva. Evo, kao što smo i mogli čuti, sinoć tučnjava u centru u Blažeju, prije dvije noći požar, stalni incidenti, pogotovo na području općine Iliđa. Ubistvo nedavno. Kako vi u ovom trenutku ocjenjujete ukupnu sigurnosnu situaciju u kantonu Sarajevo? Pa ukupna sigurnosna situacija na području kantona Sarajevo je u nekim mjerilima u odnosu na prošle godine kada smo imali sličnu sigurnosnu situaciju, ali s obzirom na ovu krizu koju imamo u okviru migrantske populacije, kriminaliteta i nesigurnosti vezane za migrantsku populaciju, ja mogu reći da je ta sigurnosna situacija u određenoj mjeri usložnjena, posebno kada uzmijemo u obzir slučaj da smo imali slučaj ubistva naših građanina. Dakle, to su neki ekscesi, incidentne situacije koje usložnjavaju i čine osjećaj sigurnosti građana manjim. Tako da u tom smislu mogu reći da ova migrantska kriza, odnosno kriza u institucijama, odnosno pristup pogrešan, meni se čini rješavanju problema migrantske situacije, odnosno migrantske krize na području cijele Bosne i Hercegovine, usložnjava, isporučuje nama jedan problem sa kojim se mi nosimo na različite načine. Mi imamo jedan poseban plan u Ministarstvu unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, po njemu postupamo različite preventivne aktivnosti u migrantskim centrima oko i u vezi migrantske populacije. Čini mi se da se na taj način značajno smanjuje ta prijetnja koju imamo od strane ove populacije koja, evo, tu je na našem području, nisu mislili da ostanu tu. Oni su, njihove namjere kada su krenuli iz svojih domova iz nekog dalekog svijeta je bilo da završi u Evropskoj uniji. Međutim, uslijed različitih okolnosti, oni se nalazi kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini i posebno moram podcrtati usložnjavaju situaciju na području kantona Sarajevo i Unsko-sanskog kantona. Kao što ste i rekli, jasno je da teret migrantske krize u našoj zemlji, iako to nije njihova nadležnost, podnose lokalne i kantonalne vlasti u Sarajevu, ali i Bihaću. Kako komentirate tu činjenicu i jedno blago rečeno nesnalaženje državnih organa u svemu ovome? Pa definitivno i ono što mogu ovdje podcrtati zaista i reći da sam slušao ovih dana i gledao izvještaje, informacije koje su davali kako premijer Unsko-sanskog kantona, tako i ministar unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. I vidim da su to ljudi zaista koji, s obzirom da se suočavaju sa ovim problemom duže niz godina, da su apsolutno ovladali ovom problematikom i ponudili ovom društvu Bosni i Hercegovini, ponudili svima nama recepte za rješavanje ovoga problema i čini mi se samo da se rješavanjem krize u institucijama Bosne i Hercegovine koje trebaju da se bave ovim pitanjem, da se sve to može riješiti. Potrebno je upravljati kriznom situacijom koja se zove migrantska kriza. Mi ćemo, ovo sada o čemu mi pričamo je mala jedna humanitarna u stvari kriza, s obzirom da je zima, imamo migrante u nekim migrantskim centrama koji nisu adekvatni posebno na području Unsko-sanskog kantona, međutim to će se riješiti, a nama će doći april, a u aprilu vjerovatno novi val migranata. Mi sada već moramo razmišljati, odnosno država Bosne i Hercegovina mora razmišljati o tome da se suoči s tom problematikom, da odredi kao što su druge države u regionu dodijelile kvotu migranata u koja može doći u Bosnu i Hercegovinu, da odredi i druge putanje za migrante, ne da to samo budu kanton Sarajevo i Unsko-sanski kanton, da odredi i druge migrantske centre također blizu granice s Evropskom unijom. I eto recepta, eto načina rješavanja problema i čini mi se samo da se trebamo malo više slušati, posebno ljude koji su bili naročito pogođeni ovom migrantskom krizom i da bi mogli već u narednom periodu rješavati to. Mi ćemo, evo, iz vlade kantona Sarajevo, iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo ići u susret svim tim prijedlozima i biti sigurno dio rješenja, posebno mi ovdje u kantonu Sarajevo kao u glavnom gradu Bosne i Hercegovine koji treba i hoće biti u glavnom predvodnik
Tako, evo da se vratimo MUP-u kantona Sarajevo, šta je ovome ministarstvo i policijskim službenicima potrebno da bi se efikasnije nosili sa migrantskom krizom, ali i sa drugim izazovima, odnosno da bi svoje redovne zadatke obavljali što kvalitetnije? Ja moram reći zaista da se pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, policijski službenici, pored niza problema, jako dobro suočavaju sa svim sigurnosnim aspektima na području kantona Sarajevo, posebno je vezano za migrantsku populaciju, jer moramo imati na umu da veliki broj policijskih službenika fali trenutno u redovima u osnovnoj policijskoj strukturi u MUP-u kantona Sarajevo. I ono što je svakako glavni zadatak, evo imeni kao ministar unutrašnjih poslova, evo, da ostvarimo sve neophodne pravne i financijske uslove za prijem novih policijskih službenika, i to je ono prioritet broj jedan u mome radu. Trudit ću se da tu bude što prije, naravno moram otkloniti određene prepreke i nadam se da ćemo u tome uspjeti u što skorijem vremenu. Posebno je da također okolnost i uslijed činjenica da određeni broj policijskih službenika nedostaje uslijed pandemije koronavirus, dakle i policijski službenici su ljudi, obolili su od ove bolesti, imamo dakle i tu vrstu problema. Sve ovo na neki način usložnjava rukovođenje upravom policije, a međutim ja moram reći da to zaista čini da se izvlači maksimum iz datne situacije i od strane policijskog komesara i od strane svih rukovodlaca u policiji. Ministre, hvala na izdvojenom vremenu i na ovim informacijama. Hvala i vama, lijepo pozdrav. Gost dnevnika bio ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Admir Katica.